Šefovi poslaničkih klubova u Skupštini Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine dogovorili su danas na pripremnom sastanku da 9. redovna sjednica Skupštine bude održana u srijedu, 2. juna tekuće godine. Na dnevnom redu naći će se nekoliko tačaka koje se tiču zakonodavne aktivnosti Skupštine distrikta, između ostalog i zakon o izmjeni zakona o predškolskom vaspitanju i obrazovanju u drugom čitanju. Predsjednik Skupštine Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine Siniša Milić kazao je da su šefovi poslaničkih klubova dogovorili da zakon o izmjeni i dopuni zakona o praznicima bude prolongiran za narednu sjednicu kako bi pripremili što kvalitetnije amandmane na ovaj zakon. Evo, ima predloga da se na neki način putem amandmana djeluje na ovaj zakon, ali ja sam siguran i trudit ću se naravno da se tim amandmanima ne izmijeni suština, a to je da zakon mora biti jednak za sve. Također, tu su i odluke o imenovanju članova upravnih odbora nekoliko javnih preduzeća, kao što je javno preduzeće Luka Brčko, javno preduzeće Radio Brčko i javno preduzeće Putevi. U dnevnom redu se nalazi i nekoliko informacija na zahtjev poslanika kojim Skupština realizuje svoju nadzornu funkciju nad radom izvršne vlasti. Na zahtjev 3 poslanika Skupština će, naravno pod uslovom da dobijemo materijal iz vlade, raspravljati i o problemima u vezi sa stipendiranjem studenata.